U našoj zemlji će danas biti vetrovito, mestimično kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom, a na krajnjem severozapadu zemlje osetno svežije, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod u najnovijoj vremenskoj prognozi. Duvaće umeren do jaki jugozapadni vetar na planinama i olujne jačine, a kasnije severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 17 stepeni, a najviša od 21 stepen na krajnjem severozapadu do 30 stepeni na istoku i jugoistoku Srbije. Taman što se većina navikla na visoke temperature koje su iznad vrednosti za ovo doba godine, meteorolozi najavljuju nagli pad temperature u noći između utorka i srede. A profesor dr. Predrag Mitrović, kardiolog iz Urgentnog centra Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, kaže da se ona može odraziti na ceo organizam i da se opet očekuje da najveći problem imaju kardiovaskularni bolesnici, a mogu se očekivati i gastritisi i čir na želucu. Profesor Mitrović kaže da se kao i kod prethodne nagle promjene vremena i sada posle hipertenzija, najviše očekuju angine pectoris, infarkti, šlog, ali da će se odraziti i na stomak. Naime, može doći do pojačanih epizoda gastritisa koji dovode do čira na želucu. Promjenom vremena ne menja se samo temperatura, već i barometarski pritisak na što naš organizam reaguje. U noći promjene vremena može doći do promjene krvnog pritiska koji treba izmeriti. Oni koji uzimaju terapiju znaju da ako im dođe do pada, odnosno do skoka pritiska, treba da pojačaju terapiju. Oni koji nemaju terapiju možda će morati da se jave lekaru i tu ne bi trebalo da bude nikakvog izgovora, kaže profesor dr. Mitrović. Dodaje da očekuju da će hipertenzija opet biti najčešća pojava, zatim angina pectoris, infarkt ili šlog, ali i stomačni problemi. Zbog dinamike krvnih sudova koji se grče i opuštaju kada se menja vreme, oni dovode do pojave tih novih koronarnih događaja. Oni koji se zbog njih već leče mogu ponovo dobiti napade angine pectoris ili infarkta. Oni koji se ne leče možda im se javi prvi put. Može da dođe i do šloga, što također može da bude jako nezgodno, rekao je profesor dr. Mitrović. On objašnjava da se usled nagle promjene temperature u stvari cela dinamika organizma menja. To se odražava i na gastrointestinalni sistem, na stomak. Dolazi do veće dinamike u lučenju kiseline, tako da može doći do pojačanih epizoda gastritisa koji dovode do čira na želucu. Tako da ceo organizam zbog promjene vremena pati. Pogotovo što je ta promjena brza, bukvalno se dešava u danu, i zbog toga što trenutne temperature nisu one koje bi trebalo da budu u ovo doba godine, odnosno one koje našem organizmu odgovaraju. On dode i da ljudi više reaguju na promjenu vremena kada temperatura naglo raste, da većini odgovara pad. Inače, svaku promjenu možemo da osjetimo i 24 sata pre, čemu će, pored temperature, doprineti i drugi parametri iz prirode, vlažnost vazduha i pritisak koji se menja. Naš organizam registruje tu promjenu, neko glavoboljom, a neko i bolom na mestu preloma. Znate da postoje priče da ti zglobovi također počnu da bole kada je promjena vremena i da je to nepogrešivi znak dolaska promjene vremena. Inače, možda 1/3 ljudi može da osjeti tu promjenu, a većina ne, kaže doktor. On primećuje da se ovakve nagle promjene češće dešavaju u toku noći, što je olakšavajuća okolnost. Svi koji su u mogućnosti trebalo bi da budu u zatvorenom prostoru na standardnoj temperaturi. Trebalo bi izbjegavati bilo kakvu naglu dinamiku. Nakon što dođe do promjene, pada temperature, početka kiše, opet bi trebalo ispratiti krvni pritisak, povećati ili smanjiti dozu terapije ukoliko osoba ne može normalno da funkcioniše. Potrebno je vrijeme da se naviknemo na nagle promjene. Na pitanje da li ćemo se ikada navići na nagle promjene vremena, kaže da hoćemo, ali da je i za to potrebno vrijeme. 4. ili 5. godina da se ovo dešava. Klima se definitivno promenila, ali da se mi na to naviknemo je ipak potrebno malo više vremena.